Odbojkašice Jedinstva vratile su se iz Istanbula prepune utisaka posle utakmice sa turskom Vakif Bankom u četvrtom kolu Lige šampiona. Iako su izgubile 3-1, osvojen drugi set protiv jedne od najboljih ekipa na svetu dao je vetar u leđa Staropazovčankama da se do kraja meča pokažu u najsjajnijem svetlu i dokažu da ozbiljno dorastaju ovakvoj vrsti takmičenja. Bilo je teško gostovanje zato što pre svega njihova publika, njihovo navijanje, nismo više imali našu podršku, ali stvarno sve devojke u terenu osjećale smo se kao jedno i naravno stručni štab nam je davao neverovatnu podršku, tako da smatram da je to nešto veliko za nas ove godine i sigurno da ćemo naučiti nešto novo i od igračica u Vakifu, tako da eto, sve je dobro prošlo i pored poraza ovo je odlično za nas, zadovoljne smo. Kompletan stručni štab Jedinstva je izuzetno ponosan na devojke koje su davale poslednje atome snage na terenu. Uzimajući u obzir da je Vakif Bank osvajač Lige šampiona dve godine uzastopno i generalno ukupno 6 puta su osvojili ovo takmičenje, mi često kažemo onako kad pravimo paralelu da je to jedan Real Madrid fudbalski klub u odbojci, onda jeste stvarno velika stvar to što su one uradile tamo i kako su prikazale naš klub, pa na kraju i kako su reprezentovale srpsku odbojku. Nismo slučajno u Ligi šampiona, to je definitivno. I igrači i stručni štab čak Vakifa je čestitao nama na prikazanoj igri i čuveni italijanski trener koji vodi već godinama unazad Vakif Banku i trener naše srpske ženske reprezentacije Giovanni Gvidetti je posebno apostrofirao da smo u nekim segmentima igre bili daleko bolji nego oni. Tako da sve su to stvari koje treba da nas raduju i zato i jesmo tako ponosni. Odbojkašice Jedinstva su najmlađa ekipa u takmičenju. Prvi put u istoriji kluba, ali i u opštini Stara Pazova, se jedan klub takmiči u Ligi šampiona, što jeste velika stvar vredna divljenja.